Opština Bijelo Polje i ove godine sada već tradicionalno vodi svoje poljoprivredne proizvođače iz Bijelog Polja na sajam poljoprivrede u Novom Sadu. Dakle, pored poljoprivrednih proizvođača, ove godine smo poveli i kolege iz Sekretarijata za preduzetništvo i ekonomski razvoj i Sekretarijata za ruralni održivi razvoj koji su poslom vezani za poljoprivredu. Sajam u Novom Sadu je zaista jedan sajam u kome možda i ne treba previše trošiti riječi, radi se o najvećem međunarodnom sajmu, ne samo u Srbiji, nego u cijelom regionu i zaista je izlagača mnogo i iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, ove godine i Mađarska se uključila, Hrvatska, Slovenija, Makedonija i tako dalje. Ono što naši poljoprivredni proizvođači su mogli da vide ove godine zaista je fascinantno. Od sitne mehanizacije alata do one krupne mehanizacije za obradu poljoprivrednog zemljišta, također brojne manifestacije su priličene, organizovane na ovom sajmu, razni štandovi sa različitim ponudama i sfere, ne samo poljoprivrede, već i agroturizma, ekoturizma i tako dalje. I zaista smo mogli da vidimo brojne stvari, dosta toga da naučimo. Razmijenili smo iskustva sa našim kolegama iz Srbije i iz drugih zemalja, pokupili smo i brojne flajere i brošure koje su svake godine sastavni dio ovog sajma. Moglo je šta da se nauči, mislim da su naši poljoprivredni proizvođači zadovoljni, o tome će verovatno oni nešto više reći. Ono što mogu da kažem da opština Bijelo Polje kroz svoje programe podsticajnih mjera izdvaja određena sredstva za promociju i prezentaciju poljoprivrede i poljoprivrednih proizvoda iz Bijelog Polja i upravo za razmjenu iskustava naših i poljoprivrednika iz regiona i ovakvi sajmovi, dakle sajam poljoprivrede u Novom Sadu je idealno mjesto upravo za postizanje tih ciljeva, te mjere koju smo definisali kroz naš program za 2022. godinu. Nadam se da ćemo moći naredne godine da jedan dio poljoprivrednih proizvođača povedemo na ovaj sajam. Prošle i one tamo godine, 2021. i 2022. godine, nijesmo mogli da vodimo poljoprivrednike iz poznatog razloga pandemije COVID-19, ali kao opština pokušavamo da organizujemo i da posjeta sajma u Novom Sadu bude jedan tradicionalni događaj koji će se svake godine sprovoditi od 2 do 3 dana gdje ćemo moći naše poljoprivrednike da vodimo. Ja sam Marko Hajduković, predstavnik organskih proizvođača iz Bijelog Polja i bio sam sa kolegama u studijsku posjetu na sajmu u Novom Sadu. Ovim putem da se zahvalim našoj opštini Bijelo Polje koja nam je upriličila ovo putovanje na sajmu i najviše se zahvaljujemo službama za ruralni razvoj iz opštine Bijelo Polje i načelniku Ćoroviću, kao i službi za poljoprivredu načelniku Jeliću, kao i turističkoj organizaciji koja je pomogla ovaj naš put za Novi Sad. U Novom Sadu smo na sajmu vidjeli mnogo toga što će pomoći i povećati našu proizvodnju i naše poljoprivredne radove kod nas u Bijelom Polju, naročito u organskoj proizvodnji, mehanizaciju i mnogo toga. Još se jednom zahvaljujem našim sponzorima koji su nam ovo omogućili da 3 dana budemo na sajmu u Novom Sadu i vidimo mnogo toga. Pa evo, vraćamo se s ove velike manifestacije koja je postala tradicionalna za našu opštinu što se tiče odlaska na njoj. Stvarno je zamišljeno odlično i što se ponavlja svake godine, to je jedna poenta više i ne bi trebali da zaboravimo na to i za ubuduće. A što se mene tiče, zahvalio bih se gospodinu predsjedniku opštine Petru Smoloviću i odeljenju za poljoprivredu koji me ne zaboravljaju, jer evo već tradicionalno učestvujem na Novosadskom sajmu. Ove godine sam posebno zadovoljan jer sam dobio 3 medalje, zlato, srebro i bronzu. Tako eto, nadam se da će se to i u buduće nastaviti. Znači, manifestacija je uspjela i ako Bog da i u buduće ćemo to nastaviti. Miro Novosel, dolazim iz Dobrinja, mjesna zajednica Kanje, pozvan sam na Novosadskom sajmu
u Novom Sadu. Moj utisak je prelijep, znači prelijep. Što se tiče sajma i što se tiče organizacije, posebno bi se zahvalio opštini Bilo Polje na čelu sa Jasminom Ćorovićom i ostalim društvom. Najviše su me privukle poljoprivredne mašine. Ima veliki izbor poljoprivrednih mašina i pogotovo za naše predjele, brdsko-planinske predjele koje odgovaraju nama i našem bavljenju organske proizvodnje. Primijetio sam imaju veliki izbor mašina, traktorskih mašina koji pogoduju za naše brdsko-planinske predjele na sjeveru Crne Gore. I volio bi svake godine u ovakvom društvu i da dođe na ovaj sajam u Novom Sadu. Sve pozdravljam i obavezno se uključe na sajam i da dođu u Novom Sadu. Prvi put dolazim na sajmu u Novom Sadu, inače sam već nekoliko godina proizvođač organske hrane, bavim. Puno stvari sam ovdje vidio, puno stvari koje ću kasnije primijeniti u daljoj proizvodnji organske hrane. Poželio bih svima kome se pruži mogućnost da dođe u Novom Sadu, jer ima puno čega da vidi, to ne može da se ispriča, to treba da se doživi i tako. Pa najviše pažnje, pošto prvi put dolazim, sam taj doživljaj, sama ta izložba, samo to, pakovanje te hrane, proizvodnja i tako. Preporučio bih svakome kome se ukaže da posjeti, jer ima mnogo šta da vidi, da nauči, da primjeni posle svom budućem bavljenjem organskom proizvodnjom. Ja sam Mile Kojović iz Bijelog Polja i po prvi put sam na Novosadskom sajmu. Mogu vam reći da sam izuzetno oduševljen sa sajmom i smatram da svaki čovjek treba da dođe, da obiđe, da vidi, jer ima za svakoga ponešto interesantno što bi moglo da se vidi i da ga zanima. Lično konkretno svim proizvođačima u Bijelom Polju predlažem da dođu. Ima svega u izloženom prostoru, na izloženim štandovima. Proizvođači organske hrane svi su izbacili svoje proizvode. Obično ljudi kojima je neophodna mehanizacija imaju predstavnike iz mnogih zemalja po pitanju mašinske opreme, različitih marki traktora, priključaka i tako. Ja sam Božidar Šutović, organski proizvođač iz Bijeloga Polja. Došli smo na sajam sa ekipom. Tradicionalno je nekako postao ovaj sajam da Bjelopoljci dolaze ovde. Zahvaljujem se ovim putem opštini Bijelo Polje koja podržava program za obilazak sajma svake godine. Prošle godine nijesmo dolazili iz opravdanih razloga, ali ove godine došli smo ovde u punom sastavu i obilazimo. Imamo i stručnjake iz poljoprivrede, imamo iz privrede, ima i svega, tako da smo zastupili sve interese naših građana. Ima mnogo novina, noviteta, svašta nešto da se pogleda i čovjek neke stvari ne može da vidi na televiziju ili nešto dok ne doživi, dok ne vidi, dok ne uđe u suštinu svega toga, tako da svi ćemo nekako moći da prenesemo to naše viđenje našim drugovima, prijateljima i tako da bi napravili unapređenje naših proizvoda, kako organske hrane koju ja zastupam, tako i ostalih proizvoda koji se nalaze na teritoriji naše opštine. Dolaznici zadovoljni, obilaze, imamo dogovor o okupljanju, o spremanju, o ručku, o svemu, znači disciplina, sve ok, ovo drugo dolazi samo po sebe od nekih ljudskih normi koji naš narod tako fino podsjedio. Ja sam Fadil Bahović, opštinski savjetnik za poljoprivredu u opštini Bijelo Polje. Pa ne da sam zadovoljan, nego sam vidio mnoge stvari što do sada nisu bile na sajmovima, naročito od mehanizacije, onda pumpi za navodnjavanje, sistema za navodnjavanje, čak i nekih rasa stoke, goveda, ovaca i ostalog, konja i ostalog. Na sajmu po meni maksimalan broj posjetilaca ili na današnji dan, a inače što se tiče mene lično i poljoprivrednih proizvođača koji su
sa nama bili su maksimalno zadovoljni oni što su vidjeli. Jedina moja želja, tako da kažem, da treba još veći broj poljoprivrednih proizvođača da dođu, vide, imaju šta vidjeti, šta kupiti i šta naučiti. Jer dok čovjek ne vidi, tako da kažem, golim okom, sve je drugačije na slajdovima, slikama i kad neko drugi objasni, drugačije kad se vidi golim okom. Pa kod nas, to se tiče organskih proizvođača, sve veći broj iz godine u godinu i organska proizvodnja je budućnost, a ne možemo ne zanemariti ni konvencionalnu proizvodnju, jer da nije konvencionalne proizvodnje, pola ljudi na ovoj planeti ne bi živjelo, znači ne bi malo hrane za veliki broj ljudi na planeti. Znači nije da onaj neko bira, nego jednostavno se mora i konvencionalna proizvodnja, a organska proizvodnja, ona je mnogo skuplja, ali za svačiji džep. Znači ljudi koji mogu da kupuju organske proizvode, koji ne mogu kupovati ono što moraju. Da posjetim, omogućilo mi je društvo, odnosno savjetodavna služba iz Bijelog Polja. Radim isključivo na poljoprivredi, od tog živim. Uvijek sam volio nešto da naučim više i da vidim. Zaista ovdje je ponuda raznovrsna i ima šta da se vidi i da se nauči. Pa ne da sam samo zadovoljan, nego i prezadovoljan, jer ako što je god interesantno ovdje postoji, može se i vidjeti i kupiti, naučiti, dočim kod nas su manje mogućnosti za sve ovo da se i vidi i da se sazna. Bio sam skroman, uglavnom uzeo sam 3 kovane kose, bila je u ponudi tamo iz Mrkonjić grada, koliko su mi objasnili da su kovanice, eto te 3 kose sam uzeo za mene i za djecu. Ko se iole interesuje da unaprijedi svoju proizvodnju, trebalo bi da posjeti sajam, jer kod nas su jednostavno male mogućnosti nešto novo i da se vidi. Sve je klasika i tako. Čovjek što ne vidi ne može ni da zna. Ono ima na ove, da kažem, televizije i na agrosaznanje mnogo stvari da se vidi, ali to je na blic jednostavno dok se ne opipa i ne vidi, ne može ni da se doživi pravo. Imao bi skromnu poruku, treba biti uporan i radoznao tokom čitavog rada. Znači čovjek dok god radi i doprinosi mora i da uči nešto da bi saznao novo i da odabira fina semena, da pripremi na fin način zemljište i uspjeh je, očekuje se. Uspjeh će doći sam po sebi. Sam po sebi ne može, ali mora da se potrudi čovjek da bi to dobio. Ja sam Suva Ćatović iz Kukulja, poljoprivredni proizvođač. Proizvodimo malinu, šljivu, bavimo se i stočarstvom i svim što se može proizvesti na našim prostorima. Na severu Crne Gore. Prvi put ove godine i ovim putem se zahvaljujem opštini i predstavnicima opštine koji su me pozvali. Došao sam na jedno izuzetno mesto koje nisam do sad imao prilike da posjetim. Ovo ko ima prilike i može, ima uslova, svak treba da posjeti u budućnosti. Jer ovo nema svaki dan i ovdje se ovo se ne nalazi često. Ovo može jednom godišnje da se ostvari i to je to. Ovdje na ovom sajmu nema šta ne privuče pažnju. Sve. Pogotovo od poljoprivredne mehanizacije pa do prehrane i svega drugo ostalo što se proizvodi na ovim našim prostorima. Ko ima uslova i ko može, kome se ostvare uslov da dođe, da poseti i da vidi šta imamo mi ovdje na ovim prostorima Srbije i Novog Sada, kakva mehanizacija i šta ima, ovo nema ni u Evropi, a ne ovdje kod nas. Sljedeće godine, u svakih narednih, ako bi malo uslova, te bi mogao doći, nikad ga ne bi propustio da ne dođe. Jer ovo je jedan izuzetak, ovo treba svak da vidi šta i kako. Hvala i vama i bi ovim putem pozdravio opštinu Bijelog Polja i naše predstavnike koji su nam omogućili da dođemo ovdje na ovaj sajam.
i njima se zahvaljujem posebno. Ja sam Vukoman Žujović iz sela Palić, Lijepač Most, opština Bijelo Polje. Poljoprivredom bavim se malinarstvom najviše. Imam oko 2,5 hektara maline, tako da sam u pomoć porodice i u pomoć isto radnika završavamo poslove na imanju. Drugi put sam na sajmu. Pa na ovogodišnjem sajmu sve mogu reći 10 da je za sve živo. Eto, da ne bi sad nabrajao organizacija 10, nema šta, 10 čista. Može tu da se nešto uradi, da se malo oko puteva, oko malo još može nešto se uradi. Ona radi, ali nije to dovoljno baš koliko treba, nije dovoljno. Organizaciji i organizatoru ovoga, između ostalog, gospodinu Šutoviću, tamo da se zahvalim. Mislim da je sve ispalo u najboljem redu kako sam i zamišljao. Gledao sam nešto bez mašina, neki je nešto gledao sam, ali u toku sam tome razmišljanju. I tako, nije sam još sve moguće. A ako bi bio pozvat, normalno da bi iduće godine još bi iskoristio tu priliku. Ako ne bi sve potpunio svoje, da bi došao. Ako ne, zdravo bili ljudi, šta mogu drugo. Samo naprijed. Samo treba rad, trud, rad i sve može da se postigne.